Uvaženi gledalci, dobro jutro svima vama koji ste se sada uključili u naš program. U generalnoj najavi rekla sam otprilike šta će biti fokus našeg jutarnjeg programa ovog petka. Za prvu temu smo odlučili da govorimo o investicijama, da se osvrnemo na biznis zone. To je projekat koji već poprilično traje, a negdje je dobio neke pozitivne rezultate nedavno prilikom jedne preskonferencije na kojoj su otvorene neke od ponuda. Mi smo o ovom projektu govorili sa prvim čovjekom glavnog grada, ali malo detaljnije ćemo u sve ovo ući sa menadžerom glavnog grada, gospodinom Marijanom Junčajem, koji je naš gost ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Bolje vas našli. U glavnom gradu se mnogo radi. Čini se da ponekad kada nam niste dostupni za neke razgovore, kad kažemo van Crne Gore su, ali to je radno. Tako je. Baš eto, kad već spominjete događaje van Crne Gore, u Ukrajini je bila delegacija glavnog grada koju je predvodio zamjenik gradonačelnika Časlav Vešović, moja malenkost i naravno još 3 službenika. I moram istaći da je jako pozitivna reakcija i grada Kijeva prema konceptu i novim projektima kojima, uključujući i biznis zone, kojima se bavi u posljednje vrijeme Podgorica. I tim povodom mi smo uspjeli da potpišemo memorandum o saradnji sa gradom Kijevom na raznim oblastima, dok jedan od radnih dana je bio posvećen investicionom forumu koji je grad Kijev organizovao. Na panelu bilo je predviđeno da gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko, gradonačelnik Bakua i gradonačelnik Podgorice budu u istom panelu. Međutim, zbog obaveza gradonačelnik Podgorice nije bio u mogućnosti i ja sam uspio da približim koliko toliko koncept biznis zona i šta je to što opet i manji gradovi od Kijeva, podsjetit ću da Kijev ima skoro 5 miliona stanovnika, mogu da nauče, odnosno da vide i možda da implementiraju čak i u njihovim gradovima, jer se izuzetno i grad Kijev širi, dok mi možemo da vidimo, pored ovog uspostavljanja saradnje, da vidimo neke novine koje opet jedna metropola posjeduje i da opet mi primijenimo u našem gradu. Koliko su zapravo važne takve vrste saradnje? Koliko je važno učešće glavnog grada iz raznih aspekata, iz raznih sekretarijata? Koliko su zapravo one važne za neko dalje unapređenje, za možda negdje bolji i bliži način predstavljanje svega onoga što, evo konkretno, glavni grad nudi kada su u pitanju investicije, projekti, biznis zone i raznorazne vrste saradnje? To je od krucijalnog značaja, jer opet mi imamo direktne letove za Kijev i za još mnogo gradova iz Podgorice i jako je važno da idemo naprijed u koraku sa vremenom, a ne nazad. I mi uspostavljamo vrlo rado i vrlo često sa raznim gradovima. Podsjetit ću da baš ovog ljeta gradonačelnik glavnog grada Ivan Vuković je bio u posjeti zvaničnoj gradonačelniku Istanbula, gospodinu Imamoglu, i tim povodom uspjeli su da dogovore čak i neku buduću saradnju kroz taj jedan, gdje se rodila jedna ideja o budućem tom regionalnom forumu koji će se desiti na jesen ove godine. I mislim da naročito kroz diplomatska predstavništva, govorili smo i ranije
o takozvanim Podgorica Investment Days koje smo mi uspjeli u tom brendu da prezentujemo drugim investitorima koji dolaze iz zemalja u kojima zemalja koje imaju ambasade u Podgorici i upravo prošle sedmice imali smo sa ambasadom Rumunije jedan takav jako uspješan događaj gdje je delegacija od nekih 10-ak investitora posjetila. Tu smo imali razne i bilateralne sastanke u istom danu, dok eto danas imamo isto drugu delegaciju, isto iz Rumunije, koja zajedno sa privrednom komorom, rumunsko-albanskom privrednom komorom isto objedinjuje još jednu delegaciju i uspjećemo da prezentujemo i njima investicione potencijale glavnog grada. To je jako važno da mi budemo prvi kao ozbiljni kontakt da kažemo investitorima šta je to, jer oni obično ne uspiju da sve pročitaju. Mislim, samo pođite od sebe. Uvijek ne pročitate svaki materijal koji vam se dostavi. I opet mi moramo da budemo ti koji ćemo ih podsjetiti. Pogledajte, opet može biti interesantno, ako ne sada, možda u nekom vremenu u bliskoj budućnosti i dokazalo se da uspijeva upravo kroz ovaj javni poziv koji smo objavili i dobili tako ozbiljne ponude za biznis zone, na primjer, ali tako je i sa drugim projektima. Jasno, jer ipak živa riječ je živa riječ. Čovjek nešto može da pita, onako kad čita kroz materijale, nema neki konkretan odgovor. Koliko je sva ova situacija, gospodine Junčaj, sa koronavirusom, koja je generalno pogodila kompletan svijet, sve, koliko je ona i da li se zapravo osjeća ta smanjena zainteresovanost investitora za bilo koji projekat, za bilo koju saradnju, ili se to negdje održava na nekom poprilično, ajde da kažemo, zavidnom nivou? Pa ako uporedimo određene periode, recimo u odnosu na drugi kvartal prošle godine, drugi kvartal ove godine je bio mnogo bolji. Tako isto treći kvartal u odnosu na prošlu godinu i tako dalje. Mislim da jako je važno to segmentirati po određenim industrijama. Neke industrije uspijevaju i uvijek će kapital pronaći taj vid nekog profita u određenim oblastima. Neke oblasti će da gube značajno, kao što su ti neki događaji koji zahtijevaju masovnost, dok vidimo da u Podgorici se isto gradi, to sam čuo i od gradonačelnika Bakua, da isto tamo se nenormalno gradi i u Kijevu i cijene ne opadaju nekretnina. I opet pretpostavljam, pored ovih svih povećanja u cijenama materijala, da opet postoji tu neki razlog zbog čega se ulaže, odnosno postoji tu neki profit. Isto tako, dosta je djelatnosti koje se fokusiraju na radu od kuće. Vidimo da i tu smo imali upravo priliku kroz ove nove IT industrije u saradnji sa takozvanim novim klasterom Cortex da čujemo da je prošle godine kreirano preko 400 novih radnih mjesta. I to su uglavnom programeri, ljudi koji opet jedino što im je potrebno za taj rad je računar i to znanje kako da naprave neku novu aplikaciju za mobilne telefone. Jer danas svako, mislim, ko hoće da ima pametni mobilni telefon, ako se pogotovo potrudi, ima ga. Tako je. I mislim da opet treba uvijek segmentirati. To je ono što mi radimo
i primijetili smo da u određenim oblastima imamo više interesovanja, dok za određene oblasti je upravo zbog pandemije manje interesovanje ili ponekad i nimalo. Jasno. Sada, ono što karakteriše jedan od projekata koji karakteriše rad glavnog grada i zapravo negdje pokazuje koliko glavni grad je spreman za saradnju i sa investitorima stranima, a i sa domaćima. Upravo projekat Biznis zona koji nije od skoro, već on traje nekih 2 godine. Gradonačelnik je izrazio zadovoljstvo i samim interesovanjem investitora, kako stranih, tako domaćih. Izrazio je zadovoljstvo što ipak ljudi znaju za taj projekat i da negdje na kraju kada se krene sa realizacijom neke određene ponude za neku određenu investiciju, to je i rješavanje problema nezaposlenosti. Kako negdje vi komentarišete ovaj projekat Biznis zona i onih 17 ponuda koje su stigle? Ja ću, pošto je ovaj investicioni forum uglavnom bio na engleskom i ukrajinskom, ja ću pokušati da u 2 rečenice to što sam tamo govorio u nekih 7 minuta svedem. Dakle, uvijek ako ste na poziciji morate da budete spremni da više dajete. Šta to znači? Da budete i u mentalnom sklopu i u sklopu spremni za biznis. I vi kada imate ozbiljnu ponudu sa druge strane, morate da budete upoznati šta je to što nude ostale zemlje. I, na primjer, vi imate jako fleksibilan sistem za ulaganje i u Gruziju, i u zemlje Evropske unije, i u Italiju. I mi smo uspjeli da približimo sve te neke pojedinosti koje na generalnom nivou Crna Gora opet sa porezima je jako atraktivna. Kao valutu koristi euro, to je jako atraktivno za investitore. I uspjeli smo da na zakonski način obezbijedimo te neke površine koje nisu iskorištene da budu na raspolaganju za ozbiljne investitore, manje i veće. I to je u suštini to. Dakle, kad on dođe, može na 30 godina, ok, to je ta poljana, prazna, ti je uzimaš u viđenom stanju, možeš li, što ćeš ti tu da izgradiš, to je to, objavi se poziv, proprate se zakonske procedure i mislim da ćemo uskoro imati već neke ugovore potpisane i da onda vidimo na djelo koliko su u stvari ozbiljni. To su opet neke međunarodne procedure kao što su garancije i tako to, koje se proprate šta je to neophodno da jedan investitor položi kako bi bio i grad komforan da će on sve te procedure da isprati i da onda može da realizuje to što je zamislio, da profitira i on. Dakle, on mora da ima benefite, a grad će imati što određeni broj direktnih benefita, dok oni indirektni su, ja mislim, najveći, a to je upravo to novo zapošljavanje, jer svaki biznis da bi funkcionisao, gotovo svaki, sad da ne uzmemo one ultra high tech gdje samo roboti rade, mora da ima nekog ljudstva i smatram da je to neki pravac koji treba svaki grad da promoviše što šire i da ne budemo zatvoreni. Jer opet vidite, eto,
i u Emirate. Njih je u odnosu na trenutnu populaciju svega 10% stanovništva je nativno to stanovništvo, dok ostali svi su inostrani radnici i stanovnici i žive u jako organizovanom sistemu. I ja smatram da jednog dana i Crna Gora, naročito glavni grad, Podgorica, može da funkcioniše u takvom nekom okruženju kad se on tačno postavi. Možemo li očekivati kada će biti prvi investitor? Kada su u pitanju biznis zone? Čim komisija završi evaluaciju, odnosno tu rang listu, pristupit ćemo potpisivanju ugovora i sami čin da je 17 prijava projekata stiglo na adresu glavnog grada, to je već dokaz da koncept je atraktivan. Čim se potpiše par ugovora, to je već dokaz da koncept funkcioniše i naravno onda idemo, jer ovo je nekih trenutno 20% za koje površine su se prijavile, tako da imamo još 80% od površina biznis zona koje ponovo kroz druge javne pozive ćemo promovisati za buduće investicije. Jasno, ništa jedino ostaje da strpljivo sačekamo i to potpisivanje ugovora i da se zvanično krene sa radom. Gospodine Junčaj, hvala vam što ste izdvojili vremena i što ste bili naš gost ovog jutra. Hvala vama.